zadatak. Sljedeći kaže koje sljedeće jednakosti je tačno. Mi imamo ovdje postavku da je minus x na treću pa sve na kvadrat jednako minus x na šestu, zatim minus x na treću pa na kvadrat jednako je minus x na petu, a onda minus x na treću pa na kvadrat jednako je x na petu i posljednji, znači minus x na treću pa na kvadrat jednako x na šestu. Znamo da je a na n pa na m jednako a na n puta m. U našem slučaju minus x pa na treću, ovaj minus nije na treću, tako da će on ostati ovdje. Znači ostaje ovdje. Zatim se pomnože eksponenti 2 puta 3. 2 puta 3 je 6. E sada, znači imamo minus x pa na šestu. S obzirom da je paran stepen, znači dvojka je paran stepen koja stepenuje i ovaj minus. Znači trojka nije stepenovala, znači dvojka jeste stepenovala, to će biti pozitivno, pa je rezultat x na šestu. Znači da je naš tačan odgovor pod D, znači x na šestu je rezultat svega ovoga. Hvala na pažnji i prijatno.